Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić i predsjednik indonežanske kompanije Indofood Anton Salim otvorili su danas u Inđiji fabriku indonežanskih nudli Indomie. Otvaranju fabrike prisustvovali su i predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović, ambasador Indonezije u Srbiji Hari Richard James Kandu i predsjednik opštine Inđija Vladimir Gak. Nikolić je rekao da je otvaranje te fabrike važno ne samo za opštinu Inđija, već za čitavu Srbiju jer predstavlja razvojnu šansu naše privrede. Prema njegovim rečima, ta investicija je od velikog značaja za one koji će u toj fabrici naći zaposlenje, ali i za brojne poljoprivrednike i ostale kooperante koji će po otvaranju fabrike sarađivati sa kompanijom Indofood. Prvi potpredsjednik vlade Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić ocenio je da je odluka premijera Aleksandra Vučića i predsjednika Republike Srbije Tomislava Nikolića pokazatelj mudre državničke politike koju vodi Srbija. Ovom odlukom štite se nacionalni i državni interesi Srbije, ali i interesi srpskog naroda u Republici Srpskoj. Srbija je još jednom pokazala da je čvrsto opredeljena za mir i regionalnu stabilnost nasuprot antisrpskoj i ratno-huškačkoj politici u nekim zemljama regiona, koja za krajnji cilj ima provociranje Srbije za ustavljanje njenog napretka i ukidanje Republike Srpske, istakao je Dačić. Trgovinski lanac Medius iz Stare Pazove i njegovi potrošači još jednom su se udružili i pokazali humanost na delu. U marketima Mediusa prikupljeno je 220.300 dinara za lečenje sedmogodišnje Jane Andrić, devojčice koja je obolela od sindroma de Morciers koji je dijagnostikovan kad je imala samo 10 meseci. Pored tog retkog sindroma ona ima i kvadriplegiju, mikrocefaliju, septotičku displaziju, hipertonus mišića i zaostaje u mentalnom razvoju. Medius je dodatno donirao još 100.000 dinara. Ovogodišnji prinosi soje su iznad očekivanih, zahvaljujući dobrom rasporedu padavina, čulo se danas na manifestaciji Dan polja Selsem soje, koji je u Staroj Pazovi organizovala kompanija Delta Agrar. Dan polja Selsem soje okupio je mnogobrojne posetioce koji su mogli da vide preko 10 sorti ove uljarice, priznate kao u našoj zemlji, tako i u zemljama Evropske unije, Italiji i Ukrajini. Mnoge su još u fazi ispitivanja na oglednim napretkovim poljima gdje je primijenjena puna agrotehnika. Najranija sorta Vidra je već pokošena sa prinosima 3,2 tone po hektaru. U četvrtom kolu Srpske lige područje Vojvodina, fudbaleri Dunava i Starih Banovaca u nedelju će igrati u Pančevu protiv Železničara, a Radnički iz Nove Pazove će sutra biti gost ekipe TSC u Bačkoj Topoli. Omladinac iz Novih Banovaca je u ovom kolu slobodan. Fudbaleri Jedinstva će sutra u Staroj Pazovi u četvrtom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug biti domaćine ŽSK iz Žablja. Sremac iz Vojke će biti gost u nedelju Borcu u Novom Sadu, a Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša će također u nedelju kao gost igrati protiv Sofeksa u Futogu. U četvrtom kolu Sremske lige Jadran iz Golubinaca će se sutra sastati sa Partizanom u Vitojevcima. I narednih dana nas očekuje pretežno sunčano i veoma toplo vreme. Maksimalna temperatura će se kretati od 30 do 32 stepena. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja!